Već nekoliko godina za redom, strelci protivgradne odbrane u Sembjeri, njih 24, dolaze pred gradsku upravu da izraze ogorčenje zbog nepoštovanja ugovora o njihovim naknadama. Oni traže isplatu svih dugovanja do 1. aprila, uključujući troškove putovanja. U protivnom, neće raditi. Milisav Trifunović, strelac s protivgradne stanice u Popovima, kaže da sezona neće početi 15. aprila ukoliko grad ne isplati dugovanja kakva nema ni jedna od branjenih lokalnih zajednica u Srpskoj. U ovom momentu Skupština opštine Bijeljina duguje protivgradnoj preventivi, a protivgradna preventiva nama strelcima duguje 24.000 maraka za prošlu sezonu. Duguju 3 mjeseca ove sezone koja je zvančno počela s tim što trebala opština da plaća. Još 24.000. Jovica Ilić, strelac iz Janje, smatra da je ovo bruka i sramota za grad, jer svake godine moraju da kamče svoje pare. Međutim, nikada nisu imali problem s opremom, jer svaka protivgradna stanica dobije po 6 raketa, a u slučaju ispaljivanja sleduje ih novi kontingent. Sjeverozapadni dio je već, oprema je postavljena na lansere, a južni dio i tamo istočni malo, to nije, to će u toku sedmice biti postavljeno. Znači, oprema će biti postavljena. Što se tiče opreme, na tu opremu mi u roku par minuta možemo dejstvovati, to nije problem. S nemarnim odnosom grada prema strelcima već 15 godina susreće se i Drago Stojanović iz Velike Obarske. On kaže da bi bila prava katastrofa da oni ne djeluju, jer bi u većem dijelu Sembjerije usjevi bili potpuno uništeni. Ali na gradu je da odluči, jer ukoliko ne budu isplaćeni, neće potpisati ugovore. 60% brani, 40% se ne mora odbraniti, to znadu svi, ali je to velika pomoć za ovaj kraj, posebno ovaj naš koji se radi i povrće i žitorosan. Sa učesnicima protesta razgovarao je načelnik Odjeljenja za privredu i poljoprivredu grada Bijeljine Mile Pejčić. On je obećao da će do 15. aprila organizovati sastanak na kojem će biti razmatrani svi problemi sembjerskih strelaca. Materijalni troškovi, dnevnice, putevi, to je samo jedna od obaveza, rakete, priprema, organizacija kompletne protivgradne zaštite u narednom periodu. Ovaj dug je samo jedna od obaveza, jedna od stvari koju ću mi evo koliko sutra ispuniti. Sembjerski strelci se nadaju da će predstavnici gradske vlasti ispuniti svoje obećanje i da će sezona protivgradne odbrane početi na vrijeme.